Trener prvog tima fudbalskog kluba Radnički, Marijan Živković, kandidat je za dobijanje profi licence Fudbalskog saveza Srbije. Tim povodom njegovom treningu juče je prisustvovao Miroljub Ostojić, predsjednik Fudbalske škole za trenere Fudbalskog saveza Srbije sa saradnicima. Ostojić je za PIK kanal izjavio da Živkovića smatra jednim od najperspektivnijih mladih trenera u zemlji, te da će nastojati da mu kao njegov mentor pomogne da dobije profi licencu. Danas smo po programu škole za školovanje trenera. Ja sam mentor grupi od 4 trenera, između ostalih je Živković. U ovoj prvoj mentorskom zadatku mi pratimo trening, kako on priprema trening, sprovodi trening, vrši coaching trening, analizu, da bi iz toga napravili zabeleške i stvorili jednu ukupnu sliku o njegovim sposobnostima kao trenera i o tome kako on i na koji način radi. Da bi dobio ovu licencu, Živković će morati da ispuni određene zadatke. Doći ćemo još 4 puta, sve u različitoj svrsi, da ispratimo i neku utakmicu, da vidimo kako on vodi, da vidimo analizu kako pravi utakmice, kako priprema utakmicu za budućeg protivnika, tako da ima dosta zadataka koje on kao polaznik profi licence treba da uradi. Ostojić je najavio i pomoć Fudbalskog saveza Srbije da se Pirot ponovo izgradi kao centar fudbala u ovom delu zemlje. Ja volim Pirot, došao sam da dam podršku i razgovarao sam s ljudima koji vode klub, da je interes Fudbalskog saveza Srbije da podržimo centre kao što su Pirot, da uđu u kvalitetnu ligu, da pomognemo, da budu prvoligaši, jer to po uslovima, po tradiciji, po igračima koji su ovde potekli, Pirot zaslužuje. I drugo, hoćemo da pomognemo da Pirot formira jednu akademiju fudbala, da tu vežba 200-tinak dečaka svaki dan, jer to je budućnost fudbala. Trening Marijana Živkovića pratila su još 2 kandidata za profi licencu, čiji je mentor Miroljub Ostojić. To su Markićević iz Fudbalskog kluba Jedinstvo Putevi i Petrović iz Jagodine.